Danas sam pronašao jedan hadis, čuo sam ga i ranije, ali sam ga pronašao, nisam bio siguran kakav je kontekst bio. Vrlo sličan kontekst ovim situacijama kada mi zaista ne znamo odgovor da. Zašto? Zato što se ne odgajamo, zato što ne učimo. Kaže Ebu Davud, bileži hadis je vjerodostojan. Kaže, grupa ashaba Resulullaha su putovala. Šta se desilo? Trebali su konačiti. Jednog od njih je kamen pogodio u glavu. I raskrvario mu dobro glavu. Kad je ujutru ustao na saba, vidio je da je ustao džumu. Imao poluciju ustao. I kaže on ovim svojim prijateljima, subhanallah, imate li mi takvu olakšicu da mi date? Da se ne moram kupati. Zima je, evo i krv još uvijek nije stala. Kažu, ne znamo ti olakšice. Kaže, čovjek je uzeo posudu sa vodom i okupio se. Nakon samo pola sata, sat vremena, čovjek je obolio i od tije bolesti je preselio na njih. Došli su kod Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, pitali ga za to. Kaže, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, zapamtite ovu dobu. Prije nego što insan bilo što vjeri, kaže, zapamti ovu dobu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kateluhu, katelehumullah. Dvije riječi. Kateluhu, katelehumullah. Nije šala dova Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kad insana ubiješ dunjalučki, ko zna, pogriješio si pa pokaj. A znam si, ubiješ mu i dunjaluki, a jer dadniješ mu nešto od vjere što nema veze s vjerom. Srce njegovo napuniš besmislicama. Valja meni te pred Allah. Kaže, kateluhu, katelehumullah. Ubili su ga, Allah njih ubio. Allah njih ubio.